U Brčko distriktu nova 44 lica imala su pozitivan test na COVID-19. Od juče do danas umrlo je 5 osoba, dok je 30 pacijenata na COVID odjeljenjima bolnice u teškom stanju. Nova redovna sjednica Skupštine Brčko distrikta dogovorena za srijedu 28. aprila. Brčanski voćni klub započeo ovogodišnju kampanju očuvanja pčelinjih društava i važnosti tretiranja voćarskih kultura. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Danas je u Brčko distriktu od 136 testiranih uzoraka kod 44 lica registrovan pozitivan test na COVID-19, a od posljedica ove bolesti preminula su 2 muškarca i 3 žene, svi starije životne dobi. Na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice smješteno je 76 pacijenata, od kojih je 30 sa teškom kliničkom slikom. Trenutno je virusom SARS-CoV-2 u distriktu zaraženo 1915 lica, a na rezultate testiranja čeka se za još 50 uzoraka. A na području opštine Šamac trenutno je 25 lica aktivno zaraženih virusom korona, dok se na rezultate testiranja čeka za još 8 uzoraka. Do sada je dato 520 vakcina, a više od 1600 lica je na spisku Higijensko-epidemiološke službe za vakcinisanje. U posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 2 osobe sa šamačkog područja od ukupno 355 u Republici Srpskoj. Podaci su javnog zdravstva Srpske. Prema informacijama Higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja u Šancu, aktivno zaraženih je 25 osoba, a u izolaciji 90. Broj oboljelih u zadnjih mjesec dana se bitnije ne mijenja, ali je više lica sa težom kliničkom slikom nego što je to bilo u ranijem periodu. Javljajte se ranije poročnim ljekarima ili COVID ambulantu ukoliko imate simptome. Nemojte dozvoliti sebi da bolest uznapreduje, samim tim rizikujete sami sebi veće komplikacije i dosta ljudi, nažalost, tom logikom završi na bolničkom liječenju. Nekada smo mi imali, recimo, da 20 bolesnika, jedan da završi u bolnicu, moramo hospitalu, za sada je Boga mi došao taj broj ispod 10. Od početka marta vakcinisano je 520 zdravstvenih radnika, štićenika kolektivnog smještaja i starijih od 65 godina. Od toga je 320 primilo 2 doze već, dok preostali broj nije primio 2, nego samo 1 dozu i očekujem njihovu revakcinaciju, naravno kada ova vakcina bude dostupna. Inače, na području opštine Šamac preko 1600 ljudi je zainteresovano za imunizaciju, od toga kategorija koja je preko 65 godina ima 959, a onih ispod 65 je 645. Dakle, zahtjev za vakcinacijom su veći nego dostupnost vakcinacije i zbog toga je ova dinamika kojom se to radi. Rekao je da se od početka vakcinacije suočavaju sa istim problemom. Među prijavljenim za vakcinu bilo je i onih koji su odustali, ali nisu obavijestili zdravstvenu ustanovu. Moli građane da ukoliko se predomisle pozovu Higijensko-epidemiološku službu ili porodičnog ljekara kako bi na vrijeme organizovali dolazak druge osobe iz prioritetne grupe za vakcinaciju. Nova 7. redovna sjednica Skupštine Brčko distrikta bit će otvorena nakon što se iscrpi preostali dio dnevnog reda sa prethodnog skupštinskog zasjedanja, dogovoreno je na današnjem pripremnom sastanku. U prijedlogu od 18 tema za novu sjednicu planiranu za srijedu 28. aprila na inicijativu poslaničkog kluba PDP-a nalazi se i tekst dopune zakona o praznicima Brčko distrikta. Cilj ove dopune je da se u lokalni zakon o praznicima uvrsti i 9. maj, Dan Evrope i pobjede nad fašizmom. Predlagač je uslovio da se zakon o dopuni zakona o praznicima razmatra po hitnom postupku kako bi se izbjegla eventualna politizacija rasprave. Pred poslanicima će se naći i nacrt zakona o dopunama zakona o parničnom postupku Brčko distrikta BiH u drugom čitanju, zatim nacrt zakona o izmjeni zakona o mjesnim zajednicama u Brčko distriktu također u drugom čitanju, zakon koji treba da omogući finansiranje mjesnih zajednica onako kako je to bilo i prethodnih godina, odnosno potreba za ovom zakonskom intervencijom je nastala kao rezultat donošenja novog zakona o budžetu. Također u drugom čitanju će Skupština razmatrati nacrt zakona o dopuni zakona o radu Brčko distrikta BiH. Također na prijedlog vlade Skupština će imati priliku da se upozna sa tekstom zakona o izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti i zaštiti zdravlja radnika na radu u prvom čitanju. Osim nekoliko tačaka koje se tiču izvještaja o radu institucija distrikta Brčko, prije svega
u pravosudnom sistemu i tužilaštva. Pred poslanicima će se naći i informacije o stanju u oblasti rekonstrukcije i održavanja stambenih zgrada na prostoru distrikta Brčko na predlog poslaničkog kluba Saveza nezavisnih socijaldemokrata, a također očekujemo da će vlada dostaviti i informaciju o realizaciji skupštinskog zaključka iz prethodne godine koji se tiče uspostave javnih registara, uključujući posebno registar preduzeća koja posluju sa distriktom Brčko. Voćni klub Brčko distrikta i ove godine provodi kampanju očuvanja pčelinjih društava i važnosti tretiranja voćarskih kultura. Tim povodom danas je organizovao zajednički sastanak svih pčelara, voćara i ratara kako bi se dogovorili o međusobnoj saradnji, odnosno o koordinisanom djelovanju, kako pčelari ne bi trpjeli štetu i kako bi i voćari imali korist od pčela. Nekolicina voćara, povrtlara, pčelara i ratara okupilo se danas u voćnom klubu na sastanku o dobrobiti pčela u oprašivanju poljoprivrednih kultura, ali i o njihovoj ugroženosti od nesistematičnog tretiranja voćnjaka zaštitnim hemijskim sredstvima. Cilj ovog sastanka i ovog, te kampanje je da upravo ukažemo na svijest proizvođača kako i pravovremeno i s čim tretirati. Ako proizvođač zaista mora da tretira, znači to obično agronom savjetuje da se odradi u nekom period kada nije zastupljen let pčela. Obično su to neki večernji sati ili ako već mora da odradi, znači mora da tri dana ranije naglasi nekim predstavnicima udruženja koji će kasnije da tu informaciju proslijedi proizvođaču, pčelarima. Tokom rasprave pojavila se dilema oko toga da li oni proizvođači koji koriste hemijsko tretiranje svojih kultura to čine nanoseći štetu pčelarima iz neznanja ili je u pitanju svjesni nemar. I jedno i drugo, nemar, a plus i neznanje. Prvo neznanje, a onda i plus i nemar. Zato što on to ne obraćaju pažnju, njemu interesuje njega da popreće voće, ali ne razumije da to voće neće roditi. Ono nema uste šanse da rodi kada on ubije čelu. I šta će sad, on nema toga nike koristi, a sad ima štetu. Brčanski pčelar Senad Smajić kaže da bilo šta da je posrijedi, da sama saradnja voćara i pčelara nije dovoljna, nego da je nužno uključivanje nadležnih institucija, koje bi svojim instrumentima prisilile krupne proizvođače, zagađivače da poštuju slovo zakona. Svaka čast voćnom klubu koji ovo podržava i želi nešto da učini, ali od jačih mi nemamo tu sluha. Mi nemamo zakon o pčelarstvu koji bi 50% riješio problema ovog pitanja, gdje bi morali imati prava obaveze i voćari, i povrtlari, i pčelari. I tada bi se tek to sinhronizovalo i došli bi do pravog efekta. Ramise Idulahović je jedan od brčanskih pionira u organskoj proizvodnji voća i on nema potrebu da hemijski tretira svoje kulture. Kaže da je i bez toga svjestan koliko su pčele korisne za oprašivanje, ali da je problem što mnogi voćari toga nisu svjesni. Smatra da su pčele najugroženiji od sitnih proizvođača koji ne znaju i krupnih koji su u ljutoj trci za posticajima i kao takvi se gledaju da li će koga zgaziti. Ja pčelu debelo cijenim. Ona je jedna od najboljih prirodnih oprašivača našeg voća i štitim je koliko mogu. Ja nikad ničim nju ne ugrožavam. Ona kod mojih voćnjaka je 100% zbrinuta. Apsolutno ne pršimo. Ničim. I onda one donesu svoj učinak. Dobro je. Bilo kako bilo, ovakvi skupovi mogu biti samo od koristi, kaže glavni organizator Savo Lukić, koji je koordinator u voćnom klubu. Znači, želimo da kroz ovo savjetovanje, kroz ovaj sastanak ukažemo na dobre i loše strane pčelarske proizvodnje kad je u pitanju zaštita od strane ratara i voćara. Ako ima dobre volje, a zadnjih godina se to pokazuje u Brčkom distriktu, znači na inicijativu voćnog kluba pčelari, ratari, povrtlari imaju sluha i mogu jedni drugi da saslušaju.
Učesnici današnjeg skupa složili su se oko toga da je ova godina bila veoma čudna i nepovoljna i za voćare, a i za pčelare, jer su januar i februar bili neuobičajeno topli. Takvo vrijeme uslovilo je aktiviranje sokova i izlazak pčela iz košnica. Međutim, mart i april su bili veoma hladni, baš u vrijeme cvjetanja rani sorti šljive i u vrijeme dakle same leta pčela. To je bilo sve znači poremećeno, tako reći sva sezona agrarna, odnosno ta proizvodna kasnije za nekih 15 do 20, čak u nekim slučajevima i mjesec dana. I u ovakvoj situaciji, rečeno je na današnjem sastanku, mora da postoji koordinacija između voćara i pčelara. Tu prije svega treba dogovoriti najoptimalnije vrijeme za prskanje, kada pčele moraju biti zatvorene, ali važno je i obavijestiti o karenci da se puštanjem pčela ne bi desio pomor. U kabinetu gradonačelnika Bijeljine intenzivno se radi na utvrđivanju nepravilnosti u radu lokalnog parlamenta i same gradske uprave, pogotovo kada je riječ o nezakonitom zapošljavanju. Ustavnom sudu Republike Srpske podnijeta je inicijativa za ocjenu ustavnosti i zakonitosti odluke o budžetu i odluke o izvršenju budžeta grada Bijeljine za 2021. godinu. Nedugo nakon usvajanja budžeta grada Bijeljine za 2021. kabinet gradonačelnika pokrenuo je inicijativu za ocjenu ustavnosti i zakonitosti odluke o budžetu i odluke o izvršenju budžeta grada za ovu godinu. U kabinetu tvrde da su tim odlukama prekršene odredbe Zakona o lokalnoj samoupravi, Zakona o budžetskom sistemu Republike Srpske, kao i Poslovnik o radu Skupštine grada Bijeljine. Ocjenu će donijeti Ustavni sud Republike Srpske, kome je upućena ova inicijativa. Utvrdili smo da je tekst odredbi člana 2 promijenjen u odnosu na tekst koji je usvojen na sjednici u prijedlogu. A posebno smo se i pisanim putem obratili predsjedniku Skupštine i vršioci dužnosti sekretara Skupštine grada Bijeljina, gdje smo im ukazali na te nezakonite radnje. Ne mogu se tekstovi koji su objavljeni u službenom glasniku i u tekstovi u prijedlogu, odnosno u samoj odluci o izvršenju budžeta, mijenjati. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović ukazao je i na nepravilnosti amandmana koje je pozicija podnijela na zadnjoj sjednici lokalnog parlamenta. Ide se sve u okviru jednog amandmana da pokrijemo 46 pozicija sa kojih se oduzima, odnosno oduzimaju sredstva, pa onda nemamo pozicije na koje se one decidno dodaju. Ali naravno mi smo u okviru svojih nadležnosti i ovlaštenja ispunili i ono obećanje, tako da će samu ocjenu ustavnosti, poštujući nadležne institucije Ustavnog suda Republike Srpske, da se i oglase. Osim skupštinskim odlukama, kabinet gradonačelnika Bijeljine intenzivno se bavi otklanjanjem nepravilnosti u radu gradske uprave. U okviru ove aktivnosti počela je analiza dokumentacije o zapošljavanju pojedinih službenika ove ustanove. Tu su evidentirani brojni propusti, a jedan od njih odnosi se na Slavišu Savića, bivšeg načelnika Odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu, koji je nezakonitim rješenjem raspoređen na mjesto šefa odsjeka za rad i koordinaciju sa mjesnim zajednicama. Međutim, zbog utvrđenih nepravilnosti, Savić je raspoređen na mjesto samostalnog stručnog saradnika u Odjeljenju za privredu. Utvrđeno je da je njegovim raspoređivanjem na radno mjesto šefa odsjeka za poslove sa mjesnim zajednicama, koji je u višoj kategoriji u odnosu na radno mjesto stručnog savjetnika u Odjeljenju za boračko, invalidsku i civilnu zaštitu, bez provođenja internog konkursa, prekršene su odredbe članova 71 stav 1 i 2, članova 89 i 90 stav 1, Zakona o službenicima i namještenicima u organima lokalne samouprave. Petrović je istakao da su aktivnostima službenika u gradskoj upravi zabilježene brojne nepravilnosti prilikom zapošljavanja, čime je oštećen budžet grada Bijeljine. Zbog takvih slučajeva pokrenuta je inicijativa o utvrđivanju zakonitosti pojedinih rješenja o zapošljavanju koja su proslijeđena u Inspektorat Republike Srpske. Predstavnici udruženja Spas iz Brčkog danas su zajedno sa šefom Odjeljenja za stručne i administrativne poslove vlade Brčko distrikta obišli neke od svojih članova koji se nalaze u teškoj materijalnoj situaciji. Njima su tom prilikom uručeni prehrambeno-higijenski paketi koje je donirao Brčanski Crveni krst.
Predstavnici Brčanskog udruženja hendikepiranih osoba oboljelih od dječje paralize i mišićne distrofije Spas danas su posjetili 13 porodica koje se nalaze u teškoj materijalnoj situaciji, a članovi su ovog udruženja i tom prilikom im uručili pakete pomoći koji sadrže osnovne životne namirnice i higijenske proizvode. Predsjednik udruženja Igor Tomić naglasio je da su paketi donacija Brčanskog Crvenog krsta, čiji su članovi organizovali prevoz namirnica na kućne adrese ovih porodica. U pitanju su naravno osobe koje su u stanju socijalne potrebe koje mi redovno obilazimo i ispunjavamo naše dužnosti što se tiče njih. Imamo naravno svih vjeroispovijesti i nacija u udruženju i gledamo svima da pomognemo. Ovakva vrsta pomoći, pogotovo u vrijeme pandemije COVID-19, dobro je došla. Zajednički je stav svih porodica kojima su danas uručeni higijensko-prehrambeni paketi. Tako sam situacija da sam se obratila u udruženju i zahvaljujem se što su mi pomogli. Znači, bez posla se, znate kako je, kad radiš dnevnice, da preživi se, eto to je to. Prošle godine sam ostala bez posla, imala sam koronu, pa nakon mjesec dana sam ostala bez posla. Svaka pomoć je dobro došla trenutno. Nisam nikad navikala na to, jer sam radila i borila se i sad dalje ja tražim posla, jer mi je mrsko ništa rad se tiče toga. Ove porodice je zajedno sa članovima udruženja obišao i šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove u vladi Brčkog distrikta Nedim Hamzabegović. On je ovom prilikom rekao da će se zalagati za dalji razvoj udruženja Spas, ali i ostalih udruženja koja se bave sličnim aktivnostima. Kada je u pitanju ovo i ostala udruženja, borit ćemo se da im olakšamo njihov rad kroz osiguravanje eventualnih prostorija ukoliko nemaju. I isto tako da naše propise i druge akte, prilagodimo njihovim potrebama. Iz ovog udruženja su poručili da se trude da pomognu što većem broju ljudi, te da će i u buduće u skladu sa svojim mogućnostima činiti isto. Sinoć je u Ražljevu između domaćeg Tempa i radnika iz Bijeljine odigran revanš meč od bojkaškog play-offa za prvaka Republike Srpske i plasman u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Nakon poraza u prvom susretu u Bijeljini, odbojkaši domaćeg tima u uzvratnom meču savladali su ekipu radnika i tako se izjednačili u pobjedama. Odlučujući susret igra se u subotu u Bijeljini. Ražljevo u istočnom dijelu Brčkog distrikta sinoć je još jednom bilo centar najatraktivnijih zbivanja u odbojkaškom elitnom sportu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U majstorici za šampiona Srpske i ulazak u Premijer ligu Bosne i Hercegovine savladan je sa 2:1 radnik iz Bijeljine. Publika sinoć zbog pandemije koronavirusa, koja je i u ovom slučaju uspostavila svoju mjeru, nije mogla uspostaviti sportsko zdanje u Ražljevu, ali su mediji svakako zabilježili play-off razigravanje između domaće ekipe Tempo i bijeljinskog radnika u dvije pobjede. Posle one prve utakmice u Bijeljini, kad smo stvarno loše igrali i kad smo izgubili 3-1, ovo nam je bilo maltene, nismo smjeli izgubiti. Dali smo posljednji atom snage, vidjeli ste, bila je odlična utakmica sa oba dvije strane, mnogo preokreta, mnogo dobrih poena. Idemo u subotu u Bijeljinu da pokažemo zube, kaže Bojan Novokmet, važna poluga pogona koji je u drugom meču majstorice na koljena bacio inače odličnog radnika iz Bijeljine. I mi očekujemo da pobjedimo u sljedećoj utakmici i na ovoj smo išli na pobjedu. Nažalost, nismo dali sve od sebe na početku, malo možda neki grč, malo treme kod nekih igrača, vjerojatno mlađih. Međutim, kasnije smo proigrali i na susreću pobjedili fantastičnu ekipu radnika koju bi pohvalio, jer su pobjedili prošli put potpuno zasluženo, ovaj put smo mi zasluženo pobjedili. Možda smo trebali pobjediti 3-1, jer nesretno smo izgubili treći set našim glupostima. Pero Stević je trener muškog odbojkaškog kluba Tempo iz Ražljeva, pa u duhu odgovornosti koju ima ne zanemaruje oprez, ali pobjedu u Bijeljini u subotu i uspinjanje na šampionski tron odbojkaškog prvenstva Republike Srpske ne dovodi u pitanje. Dobro smo pripremili ekipu danas na odlučujućem i na svom terenu. Nadamo se pobjedi i osvajanju titule prvaka Republike Srpske, s tim da ipak smatram da su obje ekipe kvalitetne i da zaslužuju ulazak u Premijer ligu. Šteta je što ne mogu dvije da uđu.
Pero Lazarević, predsjednik odbojkaškog pogona iz Ražljeva, uputio je momcima čestitke na pobjedi i zalaganju. Da smo ovako igrali u Bijeljini, mislim da bi sad to već bio podignut pehar i da bismo mi slavili. Ali dobro, i Radnik je jako kvalitetna i dobra ekipa i njima čestitam isto na fer i korektnoj borbi. Nadam se da ćemo u ovoj trećoj utakmici koju budemo igrali u Bijeljini mi slaviti i podići pehar. Odbojkaški klub Tempo nakon šampionske mladosti nastavio je da majstorskim igrama i rezultatima u centru pažnje bosansko-hercegovačke odbojkaške pozornice drži i Ražljevo i cijeli ovaj dio Brčkog distrikta. Odbojkaška priča koja je krenula ovdje iz Ražljeva je 2007. godine kada je sokupila grupa građana i formirala odbojkaški klub Mladost Ražljevo. Ta ista grupa ljudi je 2012. godine formirala novi odbojkaški klub, a to je ovaj Tempo Ražljevo gdje se danas nalazimo. I evo, za ovih nekoliko godina Tempo bilježi samo uspjehe. Mi se takmičimo i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. U ženskoj konkurenciji imamo pionirke, kadetkinje, juniorke, a plan nam je da u ovoj idućoj sezoni počnemo da se takmičimo i sa ženskom seniorskom ekipom. Zahvaljujući ranije Mladosti, a sada Tempu, ime Ražljeva, srpskog sela u istočnom dijelu Brčkog distrikta, pronosi se širom Europe. Ražljevo je obišlo cijelu Bosnu i Hercegovinu i čulo se čak, zahvaljujući sad Mladosti, i u Europi. Mislim da Ražljevo ima svijetlu budućnost kada je u pitanju sport i odbojka. Odbojka je svakako sportski brend istočnog dijela Brčkog distrikta, građen godinama, prvo kroz šampionski pohod Mladosti, a kasnije i Tempa. U tom kontekstu, u Ražljevu ne propuštaju da pomenu entuzijaste zaslužne za ovaj imidž istočnog dijela Brčkog distrikta. U prvom redu to su Pero Lazarević, zatim Vukašin Panić, Ljubo Simikić, Gojko Bijelić te mnogi drugi pojedinci. U Brčkom distriktu nova 44 lica imala su pozitivan test na COVID-19. Od juče do danas umrlo je 5 osoba, dok je 30 pacijenata na COVID odjeljenjima bolnice u teškom stanju. Nova redovna sjednica Skupštine Brčkog distrikta dogovorena za srijedu 28. aprila. Brčanski voćni klub započeo ovogodišnju kampanju očuvanja pčelinjih društava i važnosti tretiranja voćarskih kultura. Poštovani gledaoci, objektiv je završen. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. 22. aprilskog dana u našoj zemlji prevladavalo je toplije vrijeme nego prethodnih dana, ali uz nešto više oblaka. Snažan ciklon ostao je na zapadu, tamo je tokom cijelog dana bilo kišonosnih oblaka, dok je visok vazdušni pritisak, anticiklon našim krajevima, obezbeđivao vedro nebo.
Poslje podne moguća je kiša ili pljuskovi, lokalno sa grmljavinom, naročito u zapadnim predjelima Bosne i na planinama. Saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Uveče i u toku noći prolazna kiša očekuje se sa sjeverozapada preko centralnih krajeva. Bili smo pod uticajem toplije vazdušne mase u odnosu na prethodni period. Živa u termometru u pojedinim predjelima dostizala je čak 19. podeljak na Celzijusovoj temperaturne skali. Duvao je uglavnom slab do umjeren vjetar jugozapadnog, a u popodnevnim časovima u skretanju na južni pravac. Jutro u većini krajeva bilo je pretežno oblačno i uglavnom suvo. Evo i prognoze vremena za nastupajući period. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne pretežno oblačno vrijeme. Lokalno može pasti malo kiše. U drugoj polovini dana postepeno smanjenje oblačnosti. Vjetar uglavnom slab do umjerene jačine sjevernog ili sjeveroistočnog pravca. Očekivane biometeorološke prilike mogu usloviti tegobe kod svih srčanih bolesnika, pa im se preporučuje da se pridržavaju svoje terapije i savjeta ljekara. Oprez se preporučuje svim astmatičarima. Moguće su glavobolja i neraspoloženje kao prateće meteoropatske reakcije. Najniža jutarnja temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 3 do 5, na jugu naše zemlje oko 10 stepeni, a najviša dnevna u najtoplijem dijelu dana između 12 i proljećnih 15, na jugu naše zemlje oko 19 stepeni Celzijusovih. Podaci su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji i doviđenja. Thank you.